Šta da radimo sa par? Pa još malo, 300 nam fali za to. Ulala, pa brani. E pa dobro, nijesme na dobro mjesto, ajde iđi. Ima još 300... Ovi coins od... Eura, pa šta su pola? Eura, coins, reci šta hoćeš. 300 dinara bre, denara, ajde. Evo ga, evo. Ljudi. Protect the biohazard container. Definitivno ima nova animacija na puška, prebaci od jedna u druga ruka pušku.